Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Osveženje u vidu povremenih pljuskova i nižih temperatura su za nama. Uslovi za vožnju će danas biti povoljniji, ali će intenzitet saobraćaja biti jači. Zbog toga treba očekivati povremeno usporenu vožnju na pojedinim naplatnim rampama, ali i na mestima gde je zbog radova i posebnog režima odvijanja saobraćaja protok vozila slabiji. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, do 10. avgusta će zbog radova na regionalnom putu Stara Pazova – Stari Banovci biti zatvoreno isključenje sa autoputa za Stare Banovce. Alternativne petlje su Stara ili Nova Pazova. Zatvorena je i petlja Kolari zbog radova na pružnom prelazu koji preseca regionalni put Kolari-Smederevo, a nalazi se u neposrednoj blizini autoputa Beograd-Niš. Saobraćaj se odvija alternativno preko petlji Vodanj, Smederevo-Ralja i petlja Požarevac. Zbog radova na magistralnom putu između Bajmoka i Sombora saobraćaj je obustavljen od izlaza iz mesta Alekse Šantić do ulaza u mesto Svetozar Miletić. Do 1. novembra biće obustavljen saobraćaj zbog radova između Pazarišta i Tutina kod mesta Nadumice. Zbog toga treba koristiti obilazne puteve, a produženi su radovi na putu Ribariće, tunel posle skretanja za mesto Paljevo, zbog kojih se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Podsećamo na aktualnu obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu Brežđe-Divčibare, zbog čega se koristi obilazni put koji vodi preko Valjeva i Kaone. Zbog radova je obustavljen saobraćaj na regionalnom putu između Jošaničke banje i Kopaonika, zbog toga se ka ovoj planini koriste pravci koji vode preko Brusa ili Rudnice. Usporenu vožnju treba očekivati zbog radova na sanaciji klizišta između mesta Mijoska i graničnog prelaza Gostun, zbog kojih se saobraćaj neizmenično propušta. Prema podacima Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima saobraćaj je pojačan. Zbog toga se na najopterećenijim prelazima Horgoš, Kelebija, Batrovci, Šid, Gradina, Gostun, Kotorman i Preševo zadržavanja registruju od 60 do 120 minuta. Međutim, pored zadržavanja na našim prelazima, potrebno je dodati vreme koje se provodi i na prelazima kod naših suseda, a koje je uvek duže. Na kraju podsećamo na našem sajtu ams.org.rs u 8. izdanju digitalnog magazina Automotor Revija namljenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova. Vozačima želimo srećan put!